Pripreme za prvi muzički dečiji festival Zlatna nota u završnoj su fazi. Konkurs je bio otvoren do 1. decembra, izabrani su učesnici i prestoji samo održavanje festivala, odnosno takmičarsko veče. Na ovu temu u Dnevniku razgovaram sa urednikom muzičkog programa Kulturnog centra Novi Pazar i idejnim tvorcem Zlatne note, Aladinom Imamovićem. Gospodin Imamović, dobrodošli u Dnevnik. Dobro večer, bolje vas našao se, Nada. Kako rekoh, pripreme u završnoj fazi, da li je sve spremno, Aladine, za 18. Pa ono što je moralo prethoditi da bi se održao prvi po redu muzički festival Zlatna nota je u principu sve odrađeno. Jedino što nam je preostalo jesu one finalne, da kažem, one fine pripreme koje uvek i prethode održavanju jednog velikog događaja. I naš cilj je zaista da finiširamo sve što je potrebno do petka, eto, da bismo već u subotu dočekali naše goste i da bismo realizovali ovaj festival onako kako i mi sami priželjkujemo, na jednom nivou koji priliči Kulturnom centru Novi Pazar i gradu Novom Pazaru kao domaćinu velikih tradicionalnih događaja ovog tipa. Očekivanja, s obzirom da je prvi, su verovatno velika, a tako je bilo i interesovanje. Dosta je onih koji su se javili iz čitavog regiona, pa samim tim ovaj festival dobija epitet internacionalnog. Odakle dolaze takmičari i koliko ih ima? Pa evo, mi smo primili zaista veliki broj prijava, preko 30 prijava smo primili. Međutim, ono što je zadovoljilo naše, da kažem, muzičke apetite i ono što se uklapa žanrovski, tematski u priču o dečijoj pesmi. To je bilo nekih 16 kompozicija. Mi smo dakle primili 16, međutim, kako je vreme prolazilo u proteklih dve nedelje, imali smo 3 odustajanja i zbog vremenskih prilika i ostajemo na 13 kvalitetnih takmičara koji dolaze iz Srbije, Crne Gore i iz Bosne i Hercegovine. Neke prijave iz Makedonije, nažalost, neće moći da se pretvore u takmičare. Dakle, neće moći ljudi koji su ih poslali da prisustvuju ovogodišnjem festivalu, ali su nam najavili da će ovaj naš pionirski projekat zaista biti samo jedan utaban put za njihova buduća učešća. Kao što ste rekli, očekivanja zaista jesu visoka, ali i ne visoka u smislu takmičenja sa bilo kojim festivalom iz regiona, jer to su renomirani festivali koje postoje i više od 10 godina. Naš cilj je da utabamo put dečijoj pesmi u Novom Pazaru, da kulturni centar postane poligon još jedne značajne manifestacije koju u principu u budućnosti može razvijati bilo ko, pa čak i neki mlađi ljudi, možda i učesnici ovog prvog po redu festivala. I naša želja jeste da spojimo mostove sa stvaraocima dečije muzike, sa izvođačima dečije muzike, sa njihovim roditeljima, da im budemo sjajni domaćini, da promovišemo prave vrednosti i da u budućnosti zaista naučimo nešto više o ovom događaju, iako imamo iskustva o sličnim događajima, i da možda kasnije pretendujemo na tu ulogu jednog od najbitnijih festivala u regiji, ne samo u bivšoj Jugoslaviji, nego nadam se i šire. Biće podeljeno više nagrada, što znači da će biti ocenjivanje i u više kategorija. Aladine, u kojim će sve kategorijama žirirati žiri? Pa pored toga što će se na bini naći izvođači ovih kompozicija, to jest naši najmlađi u dobi od 7 do 14 godina, iza tih pesama i njihovih izvedbi stoje kompozitori, tekstopisci, aranžeri. Pa će naš žiri podeliti 3 nagrade, to jest 3 priznanja. Prva, druga, treća kompozicija u hijerarhiji. Zatim najbolji tekst, najbolji aranžman, a potrudit ćemo se i da putem socijalnih mreža organizujemo takmičenje za najbolju kompoziciju po izboru publike. Mi ćemo svakako nagraditi sve značajne i stvaralačke momente i naših najmlađih, pa će to biti još puno priznanja od strane nas kao organizatora, za koje se nadamo da će biti podstrek našim najmlađima, našim gostima, da što bolje stvaraju, da se zadrže na kvalitetu i da u budućnosti se pojave kao neka veoma značajna ili muzička ili u drugom pravcu neka kulturološka imena koja će obogatiti nebo ne samo naše regije, već i šire. Aladine, hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Želim vam puno uspeha. Čestitam da ste se odvažili na jedan ovakav korak i da ova prva Zlatna nota bude samo prva u nizu mnogih koje će se osvirati u Novom Pazaru. Ja vam se iskreno zahvaljujem na lepim željama. Potrudit ćemo se da opravdamo očekivanja i publike i vas kao glavnog medijskog pokrovitelja i da zajedno utabamo novi muzički dečiji put Novom Pazaru.